21. maloprodajni objekat Mediusa u Staroj Pazovi u ulici Nikole Momčilovića prostire se na blizu 600 kvadratnih metara maloprodajnog prostora i nudi širok asortiman proizvoda i veliku ponudu mesa iz mesare Medius. Mogu da kažem da sam jako lično zadovoljan razvojem preduzeća Medius. Mi iz godine u godinu otvaramo po nekoliko maloprodajnih objekata. Ono što je za nas bilo jako važno jeste što smo procenili da nam je neophodno za posticaj i razvoj našeg trgovačkog biznisa da otvorimo svoju preradu mesa i proizvodnju delikatesa. Na mesnom nivou prodajemo negde oko 60 tona svežeg mesa i oko 22 tone proizvoda delikatesa. Opremljeni su sa dosta robe i povoljnije, pogotovo za penzionere. Bude jeftinije i bude na akcijama dosta, pa zato kupujemo. Dolazim u sve Mediuse svaki dan, svako jutro. Medius kompanija je prepoznatljiva kao organizovana i odgovorna. Trudi se da zadovolji potrebe potrošača, a ujedno se ponaša odgovorno prema dobavljačima. Sarađuje sa velikim brojem domaćih poljoprivrednih proizvođača, što podržava Ministarstvo poljoprivrede, jer osim proizvodnje, u ovoj grani privrede najbitniji je plasman. Poljoprivreda je mnogo šire od najobičnije proizvodnje na njivi. To je u stvari kompletan segment hrane, taj prostor koji postoji, i zato sam u stvari danas ovdje. Svakog taj ko pojačava tražnju, onda dovodi do povećanja cena proizvoda i samim tim više ljudi je zainteresovano poljoprivrednu proizvodnju. Otvaranjem novih objekata i svojim razvojem trgovački lanac Medius doprinosi smanjenju broja nezaposlenosti, a trenutno zapošljava 420 radnika. Gde god se nalaze ovi marketi, uglavnom se zapošljavaju ljudi iz tih mesta. To je nama veoma značajno. Znamo da kompanija Medius zapošljava trenutno oko 400 ljudi. To je zaista impozantan broj i mi smo uvek spremni da pružimo podršku i na saradnju sa ovakvim kompanijama, naravno pored niza inostranih kompanija domaća, i na to smo veoma ponosni. Za sljedeću godinu u planu je proširenje pogona prerade mesa i kupovina prostora za izgradnju novih prodajnih objekata Mediusa.